davaoci, heroji. U celom svetu 14. jun se obeležava kao dan dobrovoljnih davalaca krvi. Ovogodišnja poruka je odavanje priznanja nesebičnim pojedincima koji svoju krv daruju nepoznatim ljudima, pa je u skladu sa tim slogan kampanje za prikupljanje novih zaliha "Svaki davalac krvi je heroj". Za Kragujevčane koji su 5 puta do sada dali krv, prijem i dodelu priznanja organizovalo je Veće samostalnih sindikata u saradnji sa Crvenim krstom Kragujevac. Savez samostalnih sindikata tradicionalno sa Crvenim krstom grada organizuje dodelu priznanja za dobrovoljne davaoce krvi koji su krv dali do 5 puta i danas povodom Svetskog dana dobrovoljnih davaoca krvi 105 dobrovoljnih davaoca dobija to priznanje. Svi koji su krv do sada dali po 5 puta nagrađeni su priznanjima. Zahvaljujući njima, kao i drugim humanim građanima, u Kragujevcu je dostignut evropski standard u ovoj oblasti, odnosno 4,5% davalaca od ukupnog broja stanovnika.